održati lokalne izbore do 15. novembra 2020. godine, uključujući izbore u Mostaru. Mostar treba pravedno i dugoročno rješenje. Mi imamo rješenje za Mostar koje smo predstavili prije 3 mjeseca. Uvesti elektronsko glasanje do opštih izbora 2022. godine. Uz organizaciju pilota elektronskog glasanja za lokalne izbore 2020. godine, koji izgleda ne daju da se i ostvari. Treće, izmijeniti izborni zakon do lokalnih izbora 2020. godine kako bi se omogućilo proglašenje vanrednih izbora ukoliko vlast nije formirana za 6 mjeseci nakon održanih izbora. Provesti sve odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Evropskog suda za ljudska prava do kraja 2021. godine. Ukinuti finansiranje stranaka iz budžeta do kraja ove godine. U grupi zahtjeva koja zove država odmah prestati sa narušavanjem institucija države i korištenjem paralelnih mehanizama odlučivanja putem kojih se najvažnije odluke za državu donose dogovorom između predsjednika 3 političke stranke. To se posebno odnosi na međunarodnu zajednicu koja mora prestati sa podržavanjem i podrškom tih paralelnih mehanizama odlučivanja. Sljedeće, donijeti ekonomski poticaj za privredu po hitnom postupku kako za biznise oštećene djelovanje vlasti za vrijeme pandemije, tako i za sistemske olakšice privredi kako bi se osigurao njen dugoročni razvoj. U procesu razvijanja ekonomskih poticaja moraju učestvovati predstavnici privrednih organizacija. I konačno u ovoj grupi zahtjeva uskladiti plate i nadoknade u javnom sektoru sa platama i nadoknadama u realnom sektoru do kraja godine.